Dobroveče, poštovani gledaoci. Počinje žurnal u nastavku vijesti koji obilježavaju 13. februar. MMF je prepoznao najslabije tačke crnogorske ekonomije i vlada mora ozbiljno shvatiti njihove preporuke, poručuju stručnjaci. Zašto je Crna Gora propustila priliku da iz EU fondova obezbijedi dio sredstava za nastavak autoputa? Odbor za bezbjednost odlučio podnijeće krivičnu prijavu zbog curenja tajnih podataka. Vaterpolo reprezentacija poražena od Španije u četvrtfinalu evropskog prvenstva. Sjutra pretežno sunčano uz umjerenu oblačnost do 16 stepeni. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić sastao se u Briselu tokom svoje zvanične posjete sa prvim potpredsjednikom Evropskog parlamenta Otmarom Karasom. Karas je istakao da izuzetno cijeni posjetu predsjednika Skupštine i smatra da je ovo snažna poruka da je Crna Gora na pravom putu evropskih integracija. Izrazio je zadovoljstvo novom energijom parlamentarne većine i posebno istakao ulogu Mandića kao najiskusnijeg poslanika u Skupštini i njegov ogroman doprinos u postizanju izuzetnih rezultata na polju evropskih integracija u veoma kratkom roku. Mandić se danas sastao i sa Gert-Jan Kopmanom, generalnim direktorom Generalnog direktorata za susjedstvo i pregovore o proširenju. Evropska banka za obnovu i razvoj spremna je da pruži zamajac ubrzanom ekonomskom rastu Crne Gore, poruka je sa sastanka premijera Milojka Spajića i predsjednice Evropske banke Odil Renobasso, koja boravi u prvoj posjeti našoj zemlji. Premijer Spajić je prezentovao ambiciozne razvojne planove 44. vlade, a utvrđena je mogućnost zajedničkog rada sa EBRD na brojnim projektima. Vlada mora ozbiljno da shvati preporuke Međunarodnog monetarnog fonda jer su nam oni prepoznali slabe tačke, smatra ekonomski analitičar Vasilije Kostić, zbog toga što prije mora da donesu strategiju upravljanja javnim dugom i fiskalne strategije. To se, kaže Kostić, mora što prije uraditi jer je dosta toga propušteno, a vlada mora da shvati da može da troši samo onoliko koliko prihoduje. Međunarodni monetarni fond promijenio je retoriku i sada mnogo više pažnja posvećuje socioekonomskim prilikama zemlje, kaže ekonomski analitičar Vasilije Kostić. Objašnjava da preporuke koje smo dobili od njih su upravo ono što sami znamo da su nam slabe tačke, odnosno ono što treba da bude fokus vladi u narednom periodu. To je da mora u zemlji sa visokim iznosom javnog duga i da nije visok iznos javnog duga morati imati fiskalnu održivost, jer to je budžetski deficit je jedan od generatora mnogih problema u svakoj nacionalnoj ekonomiji, tako da je izrada fiskalne strategije, strategije upravljanja dugom i fiskalna održivost nešto što je primarno. Govoreći o mogućem aranžmanu sa MMF-om, Kostić kaže da se moraju imati na umu dvije stvari. Loša strana je što aranžman sa ovom finansijskom institucijom šalje poruku da država nije u stanju da se fiskalno održivo ponaša, da troši više nego što prihoduje, odnosno da potrošnja prestiže proizvodnju. S druge strane, ukoliko imate aranžman sa MMF-om, to opet govori o vašoj spremnosti da sve stvari dovedete u red po cijenu određenih naprezanja i cijenu određenih odricanja sa željom da popravite stanje. Vlada se mora uhvatiti u koštac sa problemima jer je dosta toga propušteno, a što ćemo u budućnosti platiti za ostajanjem u razvoju. Kostić kaže da ga nije iznenadio stav MMF-a da se plate mogu povećati ako se to može uraditi na održiv način, iako nas je ova institucija ranije upravo zbog ovoga najviše i kritikovala. Stalna kritika MMF-a, ali ne zbog toga da bi nas kritikovali, nego zato što smo mi isplaćivali neopravdano visoke zarade i tada. Pa su oni imali jedan rigidan stav i tražili da se to dovede u realne okvire. A ti realni okviri u okviru makroekonomskih parametara su bili izuzetno socijalno
pregnantni, odnosno izazivali ozbiljno socijalno naprezanje. Vlada mora da shvati da može da troši samo onoliko koliko prihoduje, a da se zadužuje samo za projekte od kojih će imati koristi i država i društvo. Zbog toga mora ozbiljno shvatiti preporuke MMF-a i što prije donijeti mjere koje neće biti mrtvo slovo na papiru. Činjenica da vlada nije aplicirala za 40% granta od Evropske unije za izgradnju dionice autoputa od Mateševa do Andrijevice uliva ozbiljnu sumnju da je riječ o koruptivnoj radnji, smatra ekonomski analitičar Davor Dokić. On ističe da naša zemlja nije u situaciji da odbija poklonjen novac i opominje da bi ovakvom odlukom vlade trebalo da se pozabavi tužilaštvo budući da je, kako kaže, jasno da se radi o namještenom poslu zbog kojeg Crna Gora gubi prilike da sačuva finansijsku stabilnost. Druga dionica autoputa od Mateševa do Andrijevice koštaće našu zemlju 588 miliona eura sa PDV-om, a finansiraće se isključivo iz državnog budžeta. Iz vlade je saopšteno da bi tender za izvođača radova trebalo da bude završen do kraja godine i zbog toga za ovu dionicu neće čekati duge procedure Evropske unije. No time je i propuštena prilika da naša zemlja bespovratno dobije 235 miliona eura. Ekonomski analitičar Davor Dokić smatra da je ovakav propust nedopustiv. Ta odluka sa finansijskog aspekta katastrofalna, jer odreći se 235 miliona i dokumentacije koja sigurno košta još desetak miliona, to je znači neki 245 miliona u izgradnji nastavka autoputa koji košta 588 miliona. To je preko 40%, bukvalno nam Evropska unija donira. Odreći se toga iz prostog razloga što Evropska unija kada tu pomoć i taj grant bira izvođača za nastavak autoputa, navodi nas na sumnju da je već dogovoren unaprijed posao sa izvođačima i da tu ima koruptivnih radnji. Naša zemlja nije u situaciji da odbija poklonjen novac, opominje Dokić u momentu kada javni dug prelazi 4 milijarde eura. Znaju da su grantovi bespovratna sredstva koja se dobijaju od strane Evropske unije za strogo utvrđene projekte. Znači to dobijamo 235 miliona nam Evropska unija poklanja, ajde se tako izrazim, za izgradnju autoputa da bi na neki način uspjeli da se približimo ekonomski razvijenim državama koje su članice Evropske unije. Da ne uđemo u Evropsku uniju kao baš onako kao zaostali i primitivni, nego da se malo izgradimo, da ta naša infrastruktura liči na nešto. Dokić dodaje da je očigledno da se radi o namještenom poslu koji bi trebalo da ispita tužilaštvo. Svemu ome, i tekako treba da se pozabavi specijalno državno tužilaštvo, da istraži ovaj predmet, jer ne smijemo dozvoliti da Crna Gora izgubi i taj novac. Prema ranijim najavama, glavni izvođač radova na drugoj dionici od Mateševa do Andrijevice biraće se na tenderu koji će raspisati Monteput. Plan je da se u toku ove godine pripremi tenderska dokumentacija i objavi javni poziv uz planirani rok implementacije od 5 godina za pripremu glavnog projekta sa pratećom tehničkom dokumentacijom i za izvođenje radova. Ukoliko ne bude žalbi na postupak izbora izvođača, realno je očekivati da se ugovor potpiše do kraja godine. Odbor za bezbjednost i odbranu podnijeće krivičnu prijavu protiv NN lica zbog sumnje da je izvršeno krivično djelo odavanje tajnih podataka sa zatvorenog dijela sjednice jednom dnevnom listu. Prva tačka dnevnog reda bila je saslušanje vojno-diplomatskog predstavnika Crne Gore, general-majora Rajka Pešića, prije stupanja na funkciju. Ministar odbrane Dragan Krapović napomenuo je da već 2 godine nemamo vojnog predstavnika u punom mandatu u NATO savezu. Predsjednik odbora Miodrag Laković kazao je da je posumnjao da je neko iznio podatke sa sjednice koje su izašle u jednom mediju. Predložio je da odbor podnese krivičnu prijavu protiv NN lica i da se ispita kako je novinar došao do tih informacija. 8 poslanika je glasalo za, dok je poslanik DNP-a Vladislav Bojović bio protiv. Da je neko iznio određene detalje sa sjednice i da ih je saopštio autoru, što autor također u tekstu navodi da je jedno ili više lica saopštilo tok zatvorenog dijela sjednice, čime se stiče osnovana sumnja da je počinjeno predmetno krivično djelo. Ukoliko stvarno predamo krivičnu prijavu, onda ćemo mi kao odbor potvrditi da su tajni podaci stvarno iznešeni i da je ono što piše u tekstu istinito. Sa nama je zajedno bio i glavni specijalni tužilac. I potpuno je prirodno da on kao prvi odgovorni, ukoliko po njemu postoje elementi krivičnog djela,
po službenoj dužnosti preduzme radnje i podnese krivičnu prijavu. Sve ono što je istina mi podržavamo i staćemo iza toga beskompromisno, tako da ne vidim problem s tim. Samo da se, dakle, napomene da su s nama bili i ljudi, dakle, iz tužilaštva i specijalnog policijskog odeljenja i gospodin ministar pravde. Odbor je nakon toga saslušao vojno-diplomatskog predstavnika Crne Gore general-majora Rajka Pešića prije stupanja na dužnost. Savjet za odbranu i bezbjednost odlučio je na prošloj sjednici da će Pešić karijeru nastaviti u vojnoj diplomatiji u stalnom vojnom predstavništvu Crne Gore pri NATO-u u Briselu. Pešić je kazao da je mala zainteresovanost mladih ljudi za vojsku. Već pune dvije godine, ako se ne varam, dakle od početka 2022. godine Crna Gora nema stalnog vojnog predstavnika u sjedištu NATO saveza, dakle Milrepa, i naravno ja sam to postupanju na funkciju detektovao kao jedan od svojih prioriteta u radu i mislim da je potpuno pravilno tako zaključeno. Teško je privući i zadržati neki stručni kadar po nekim posebnim specijalnostima kao što su cyber eksperti, specijalisti za inženjeri, specijalisti za municiju, doktori i tako dalje, jer teško možemo biti konkurentni na tržištu sa primanjima i stimulacijama koje možemo dati mladim ljudima. Radna biografija gospodina Pešića, koju sam imao prilike da vidim, i njegovo školovanje u Sjedinjenim Američkim Državama, ali i njegov angažman u prvim godinama kada je Crna Gora postala članica NATO-a, govori upravo na fon ovoga svega što sam malo čas kazao. Pešić je, odgovarajući na pitanje Vučurovića, kazao da nije bio upoznat sa navodnom upotrebom vojne policije od strane generala Zorana Lazarevića prilikom pretresa vojnika i prostorija radi pronalaženja vjerskih obilježja i ikona. Sa sjednice odbora je poručeno da je prioritet održavanje dobrih odnosa sa predstavništvima zemalja NATO-a i Evropske unije. Odluka ministra Vladimira Martinovića da odbije žalbu na rješenje Agencije za životnu sredinu koju je uložila građevinska firma Montenegro Petrol, koja je vršila eksploataciju šljunka i pjeska u zoni sanitarne zaštite izvorišta Bolje Sestre, je odvažna i promišljena, saopštio je direktor regionalnog vodovoda Zoran Lakušić. To je satisfakcija za dugogodišnju borbu regionalnog vodovoda da dokaže da je eksploatacija šljunka i pjeska direktni uzročnik pada izdašnosti izvorišta koje snadbijeva Crnogorsko primorje, dodao je Lakušić. Čućemo i ostale vijesti. Nacionalni parkovi predstavili su najnoviju inovaciju u borbi protiv štetočina koje uništavaju crnogorske šume. Prva feromonska klopka napravljena je u Crnoj Gori na inicijativu nacionalnih parkova, a uz podršku 3D sobe. Direktor javnog preduzeća Vladimir Martinović kazao je da ovu klopku čini posebno njena izrada od recikliranog materijala sakupljenog na teritoriji naše zemlje, te predstavlja, kako je poručio, samo prvi korak u misiji da unaprijede način na koji se bave zaštitom najljepših i najvrijednijih područja države. Vladimir Otašević izabran je za izvršnog direktora gradske televizije sa 3 glasa za. 2 člana savjeta su bila protiv, Aleksandra Đurišić i Tatjana Đudović. Drugi kandidat za tu funkciju bila je novinarka i nekadašnja generalna direktorka javnog servisa Andrijana Kadija. Crna Gora nalazi se na 11. mjestu liste zemalja u kojima je tokom noći bezbjedno šetati sam. Prema globalnoj bazi podataka Numbeo, Hrvatska se nalazi na prvom mjestu. Druga na listi je Slovenija, treći Island. Od zemalja regiona Sjeverna Makedonija je 17., Bosna i Hercegovina 26., a Albanija 30. Posljednja, 41. zemlja, na ovoj listi je Francuska. Specijalni broj 124 ponovo je u funkciji, saopšteno iz Zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Podsjetimo, broj je danas u pojedinim opštinama kratko bio van funkcije zbog kvara u crnogorskom telekomu.
Predstavnici sindikata ASKA i sindikata uprave i pravosuđa okupili su se danas ispred zgrade Agencije za sprječavanje korupcije, a razlog je taj jer im je krajem decembra onemogućeno da obave sastanak u prostorijama te agencije. Zbog toga su najavili i krivične prijave protiv direktorice ASKA Jelene Perović. Direktorica Agencije za sprečavanje korupcije Jelena Perović izmislila je postupke protiv sindikata ASKA i na osnovu njih je suspendovala radnike, tvrdi predsjednik te organizacije Dušan Drakić. Obezbeđenje sindikalcima nije dozvolilo da uđu u prostorije ASKA i pored njihovih tvrdnji da mogu biti u prostorijama koje su određene za sindikalno djelovanje. Drakić je kazao da će uskoro biti riješeni disciplinski postupci i to u korist radnika. Očekujem da od strane direktorice da se izvini radnicima i da prema kojima je ovako postupala i da oštetu neku buduću i nadoknadu isplati iz svoga budžeta ličnog, a ne iz budžeta agencije, odnosno države. I na kraju da poručim još jednu stvar, da ne radi ono što je navikla da radi, to je moja topla poruka, da ne izmišlja nekakve lažne prijave, da ne podnosi i da nas tako pokreće postupke protiv nas. Istakao je da očekuje od Perović da se pred kraj svog mandata ponaša odgovorno, profesionalno i etički. Predsjednik sindikata uprave i pravosuđa Nenad Rakočević kazao je da je Perović nezakonito zabranila održavanje sastanka sindikalcima. Zbog toga će podnijeti i krivičnu prijavu. Nadamo se da će također relevantne institucije, konkretno Skupština, veoma brzo donijeti odluke, odgovarajuće odluke, oformiti savjet i smijeniti već opšte poznato kompromitovanu direktoricu, naravno sa posljedicama koje će biti u vidu procesuiranja svih onih dijela i zlodjela koje je ona činjela. Malo zabrinjava zašto se sve radi nekako sporo, zašto je taj proces njene smjene pasivan. Zaposleni u ASKU Bulat Bulatović kazao je da su državne institucije prepoznale u kom je problemu sindikat, ali da još nisu radili na implementiranju rješenja. Jučer je bilo saslušanje u disciplinskoj komisiji gdje se preslušavao audio snimak i imamo jasno gdje gospođa Perović na tom audio snimku gdje tereti mene, ali ona priznaje da je neko od zaposlenih imao da je imao privilegovan položaj u agenciji. Zalazi se u vjerska prava zaposlenih, zalazi se, kao što vidite, u gušenje sindikalnih aktivnosti. Ona proganja ljude. Dio radnika ASKA koji su suspendovani danas su dobili rješenje kojim ih Komisija za žalbe vraća na posao, poništivši odluku Perović. Ista odluka se očekuje i za ostale. Kraj žurnala i ove priče. Ruski slikar prijeti uništenjem više remek dijela ukoliko Julian Assange bude izručen. Crnogorski karate ne mora da brine za svoju budućnost, niz medalja sa evropskog prvenstva. Usvojiti dijete nije jednostavan proces. Direktorica za socijalni rad Arnesa Đečević navodi da podobnost za usvajanje utvrđuje stručni tim. Ističe da je trenutno jedno dijete u procesu usvajanja, dok dva bračna para čekaju na odobrenje. Dodaje da su usvojitelji pred zakonom izjednačeni kao biološki roditelji. Psihološkinja Marija Babić zapravo kaže da je taj proces pun neizvjesnosti koji kad-kad može dovesti do anksioznosti. Usvojiti dijete je human čin, kako za djecu, tako i za roditelje. Pored usvojenja postoji i hraniteljstvo. Direktorica Centra za socijalni rad Arnesa Đečević navodi koja je razlika između hraniteljstva i usvojenja i dodaje da se usvojitelji u matičnu knjigu upisuju kao roditelji. Za razliku od hraniteljstva, usvojenjem se stvara veza jednaka onoj koja postoji između bioloških roditelja i djeteta, odnosno trajan odnos. Prethodne godine odobreno je usvajanje dvoje, a trenutno je u proceduri samo jedno dijete, dok dva bračna para čekaju na odobrenje. Naša sagovornica ističe da postoji niz faktora kako bi se proces doveo do kraja. Prvenstveno da dijete bude slobodno za usvojenje. Dakle, ne usvaja se dijete prije proteka 3 mjeseca od njegovog rođenja. Ne može se usvojiti dijete maloljetnih roditelja. Izuzetno, ovo dijete se može usvojiti
po proteku jedne godine od njegovog rođenja i ako nema izgleda da će se ono podizati u porodici roditelja ili budućih bližih srodnika. Dijete čiji su roditelji nepoznati može se usvojiti nakon proteka 3 mjeseca od njegovog napuštanja. Đečević objašnjava da podobnost za usvajanje utvrđuje stručni tim koji čine psiholog, socijalni radnik i pravnik, koji pojedinačno ispituju i daju mišljenje o podobnosti budućih usvojitelja. Pored procjene, stručni tim vrši i pripremu budućih usvojitelja za usvojenje. Nakon usvajanja djeteta, Centar za socijalni rad pruža i savjetodavnu podršku. Proces usvajanja jako je složen, a proces iščekivanja stresan i pune izvjesnosti, kaže psihološkinja Marija Babić. I da kao i u svakoj neizvjesnosti budi određenu vrstu anksioznosti, pogotovo kod parova koji čekaju da postanu roditelji na ovaj način. Tako da definitivno ono jeste nešto što je onako dosta naglašeno i prožeto je nekim generalno opštim stanjem traženja informacija. Babić ističe da je velika sreća kada budu uslišene želje bračnog para koji dobije pravo na usvajanje, dok je frustrirajuće za one kojima se ta želja ne ostvari. Dodaje da nema pravila da li je bolje usvojiti dijete koje je mlađe ili starije. Opet to zavisi od djeteta do djeteta, od karaktera do karaktera, kao i to koliko je djetetu poznato to porodično okruženje iz kog je došlo, odnosno ta specifična primarna biološka porodica iz koje se, da kažem, na ovaj način izmješta trajno. Đečević zaključuje da Centar za socijalni rad ne prati razvoj usvojene djece, zato što su usvojitelji pre zakonom izjednačeni sa biološkim roditeljima, ali se uključuju ako dođe do zanemarivanja ili zloupotrebe djeteta. Ujedinjene nacije su saopštile da neće učestvovati u prisilnom raseljavanju Palestinaca u Gazi, naglasivši da nema bezbjednog mjesta na koje bi se moglo otići na teritoriju gdje traje izraelska vojna ofanziva. Portparol UN-a Stefan Dižarik je odgovorio na zahtjev premijera Izraela Benjamina Netanjahua da vojska pripremi plan za evakuaciju oko 1,5 milion palestinskih civila koji su od sukoba pobjegli u Rafu na jugu Gaze. Dižarik je kazao da je saradnja sa izraelskim vlastima slaba te da se iseljenici ne mogu vratiti u porušene gradove prepune neeksplodiranih mina. Slijede i ostale vijesti sa međunarodne scene. Jedna osoba je poginula, 5 je povrijeđeno kada je napadač otvorio vatru na putnike u njujorškom metrou, saopštila je policija u tom američkom gradu. Napad se dogodio u stanici metroa iznad površine zemlje u kvartu Bronx, a stradao je 34-godišnji muškarac. Policija traga za najmanje jednim napadačem koji je pobjegao sa lica mjesta, ali ne isključuje mogućnost više osumnjičenih. Stotine farmera na traktorima blokirali su puteve oko luke u belgijskom gradu Antwerpenu kako bi zahtijevali bolje plate i uslove rada. Portparol luke je rekao da su putevi blokirani na raznim mjestima, ometajući saobraćaj i stvarajući duge redove kamiona. On je dodao da ova blokada košta kompanije koje posluju u luci milijone eura zbog nečega sa čime oni nemaju veze. U susjednoj Francuskoj šef najvećeg poljoprivrednog sindikata u zemlji saopštio je da bi se blokiranje autoputeva širom zemlje moglo nastaviti ako vlada ne učini više da ispuni njihove zahtjeve, a širom Evrope u toku su protesti poljoprivrednika koji pored veće plate i boljih uslova rada zahtijevaju izmjenu zelene politike i povećanje cijena poljoprivrednih proizvoda. Ruski slikar Andrej Molotkin sakupio 16 remek dijela za koje procjenjuje da vrijede više od 45 miliona dolara i stavio ih u sef sa pumpama koje će slike uništiti ukoliko uhapšeni osnivač Wikileaksa Julian Assange bude izručen Sjedinjenim državama. Pored umjetnina nalaze se pumpe sa kiselinom i hemijskim reaktorom koji bi u potpunosti uništio sve što se nalazi u sefu. Projekat nazvan Mrtvačev prekidač podržala je Assangeova supruga Stella, čiji muž čeka odluku suda na svoju konačnu žalbu protiv izručenja u SAD, gdje bi mu sudili za kršenje zakona o špijunaži. Ruski umjetnik odbio je da otkrije koja remek djela su u sefu, ali otkriva da su među njima radovi Picassa, Rembrandta i Warhola. Vaterpolo reprezentacija poražena je od Španije 15-12 u četvrtfinalu u svjetskog prvenstva. Ajkule su pružile dobar otpor u prvom poluvremenu, bili na gol za ostatka. Ipak Furija je treću dionicu riješila sa 5-0 i završila posao. Marko Mršić sa 4 gola bio je najbolji. Crna Gora će igrati mečeve za plasman od 5. do 8. mjesta.
Prvi je sa Grčkom u četvrtak. Imali smo to loše otvaranje utakmice opet, dvije, tri utakmice za redom, ali iskreno vjerovao sam na 8-7 da smo se vratili. I eto ta loša realizacija igrača više prije svega u trećoj četvrtini mislim da je otvorila napad Španiji da riješi utakmicu. Ali za razliku od meča sa Srbijom pokušali smo u četvrtoj, borili se, provali da se vratimo. Ono što mi nismo smjeli da dozvolimo sebi jeste da imamo tolike oscilacije u igri. Počeli smo sa velikim minusom koji smo uspjeli do poluvremena da sustignemo, ali opet smo u trećoj četvrtini imali pad i na kraju to nije bilo moguće sustići. Veliki uspjeh naših karate nada u Tbilisiju. Crnogorska reprezentacija vratila se sa evropskog prvenstva za kadete juniore i mlađe seniore sa 6 medalja. U konkurenciji od 49 država osvojene 5. mjestu u ukupnom plasmanu. Una Raković i Vuk Vučinić u kadetskoj te juniorka Jovana Damjanović oduševili su u prijestolnici Gruzije, nisu osjetili gorčinu poraza i zasluženo se popeli na evropski tron. Htjela bih da se zahvalim također mom selektoru Slađanu Mikuliću i mom treneru Žarku Rakoviću, bez kojeg ovaj san ne bi bio ispunjen. Ovo takvo čini kad u životu neću zaboraviti, posebno finale, taj meč sanjala sam o tome, završio se odličnim rezultatom, svaki meč je bio težak na svoj način. Helena Backović stigla je do srebra i potvrdila da dosadašnji rezultati nisu slučajnost. Anes Arifaj i Balša Vojinović iz Tbilisija vratili su se sa bronzanim odličijem. Mi iskreno smo trenirali već godinu dana samo za ovo prvenstvo, išli smo na razna takmičenja samo da bi se spremali za ovo prvenstvo i sav taj trud i rad i znoj što je ostavljeno za tamo se isplati. Crna Gora je izrasla u ozbiljnu evropsku silu. To dokazuje 5. mjesto u generalnom poretku na nikad brojnijem evropskom prvenstvu za kadete juniore i mlađe seniore u konkurenciji 49 država. Zapažen rezultat ostvario je i muški kata tim koji je stao na korak od medalje. Zaista impresivan rezultat za Crnu Goru, na ponos svih nas naravno. Činjenica i pokazatelj da Crna Gora njeguje tradicionalno vrhunski karate. Za manje od dvije sedmice, od 23. do 25. februara, priliku da se dokažu imaće naši seniori. Podgorica je domaćin Balkanskog šampionata. Večeras počinje nokaut faza fudbalske lige šampiona. Branilac trofeja Manchester City ima ulogu velikog favorita u duelu sa Kopenhagenom. Pokušaće već u prvom meču da završe posao. Real Madrid bez Jude Bellinghama gostuje Leipzigu. Kraljevski klub je u odličnoj formi, dolaze iz ubjedljive pobjede sa Gironom, ali će morati do dobrog rezultata bez najboljeg igrača u ekipi. Igramo dobro, u odličnoj smo formi i u dobrom momentu. Tim je uzbuđen i motivisan za povratak Lige šampiona. Svi volimo ovo takmičenje. Igramo protiv dobrog rivala sa velikim kvalitetom u napadu. Moramo da odigramo kompletno dobar meč u oba pravce, a znam da imamo kvalitet za to. Košarkaši budućnosti Voli i Primorje plasirali su se u polufinale Kupa. Podgoričani su savladali ekipu Sutjeska elektroprivreda. Duel su prelomili tek u finišu i slavili 70-57 i opravdali ulogu favorita. Isto je uradilo i Primorje koje je triumfovalo protiv Šušnje 118-72. Budućnost će u polufinalu igrati sa boljim iz meča Mornar Barsko Zlato Podgorica koji su od 20-30, dok Primorje čeka boljeg iz duela SC Derbi Teodo koji je počeo u 18 sati. Odličan meč Nikolaja Vučevića u pobjedi Chicaga. Bulls su savladali Atlantu 136-126. Crnogorski centar je trijumfu svog tima doprinio sa 24 poena uz 11 skokova. Kod Atlante 28 je ubacio Bogdan Bogdanović. Chicago je upisao 26. trijumf u sezoni.
U srijedu u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano uz povremeno malu do umjerenu oblačnost. Na sjeveru pretežno oblačno tokom jutra, tek ponegdje sa slabim padavinama, a u drugom dijelu dana sunčani intervali. Vjetar sjevernih smjerova umjeren do jak, na udare ponegdje i veoma jak. Jutarnja temperatura vazduha od -4 do 8, najviša dnevna od 2 do 16 stepeni. U glavnom gradu pretežno sunčano uz povremeno malu do umjerenu oblačnost. Vjetar umjeren do jak, na udare kratkotrajno i veoma jak, sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha 5, najviša dnevna 15 stepeni. Pratili ste žurnal. Kolege u jutarnjem programu razgovaraju o devastaciji šuma, a gosti u studiju su savjetnica za pitanja šumarstva u nacionalnim parkovima Jelena Dragović, šumarski inspektor Dragan Otašević i direktor Agencije za zaštitu životne sredine Milan Gazdić. Ostanite uz Prvu, želimo vam ugodan ostatak večeri.